Rekonstrukcija i popravka puteva i ulica počela je u aprilu mesecu, dok su ovih dana zbog dobrih vremenskih prilika radovi intenzivirani. Asfaltirano je više putnih pravaca u Krivoj Reci, Ljubišu i Šljivovici, a trenutno se izvode radovi na rekonstrukciji i proširenju ulice Prote Simića na Zlatiboru. Ulica će biti široka 5 metara sa trotoarom od 1,5 metra. Radovi se izvode na još nekoliko manjih ulica, kao i rekonstrukcija puta od Sušice ka Tripkovi. Bukvalno se radi u svim mesnim zajednicama, kako na Zlatiboru i Čajetini, tako i u seoskim mesnim zajednicama. Mi smo dva tendera, su već u toku je njihova realizacija, a sutra se otvara još jedan tender za krpljenje i preslačenje ulica i raspisan je još jedan tender za izgradnju ulica, tako da ćemo praktično ove godine imati 4 tendera, ukupna vrednost negde oko 130 miliona i to je negde blizu 40 kilometara. Puteva i ulica će biti ili rekonstruisano ili nanovo izgrađeno. Sa završetkom ovogodišnjih radova, po rečima Arsena Đurića, na teritoriji opštine Čajetina ostaće veoma malo puteva po seoskim mesnim zajednicama, koji će biti asfaltirani i rekonstruisani sledeće godine. I ove, kao i prethodnih godina, iz čajetinskog budžeta izdvojeno je više od 1 milion eura za puteve i ulice. Novi tender sa novim sredstvima biće nasipanje i probijanje puteva, a sve seoske mesne zajednice imaće po 600.000 dinara za te namene. Značajna sredstva su opredeljena i za vodovodne i kanalizacione mreže, oko 100 miliona ove godine urađeno. Opredeljeno sredstava, rade se novi kraci vodovode, naselje Zova se intenzivno priključuje na kanalizacionu mrežu. Radimo krak cevovoda sa magistralnog voda od hotela Tornik do Tić polja do budućeg lokacije za veliki rezervoar koji će početi da se gradi i bit će urađen sledeće godine od 2000 kubika, čime će biti obezbeđeno snabdevanje vodom Zlatibora i Čajetine. Iako putne pravce poput Sušica Tripkova, zatim deo starog puta za Užice koji prolazi kroz Čajetinu i deo puta od hotela Tornik do farme na Zlatiboru i put ka Semegnjevu održavaju Putevi Srbije, Čajetinska opština izvršit će potrebnu rekonstrukciju i krpljenje udarnih rupa. Rekonstrukcija dela tog puta, tu je planirana izgradnja puta, mi smo uradili projekat, imamo neka obećanja od Puteva Srbije da će i oni učestvovati, da se tu radi put u širini od 5,5 metara, obzirom da će to biti glavna komunikacija sa aerodromom Ponikve. Mi smo već započeli, opština Čajetina iz svojih sredstava započela proširenje tog puta, ove godine će biti asfaltirano tih 500 metara u toj širini od 5,5 metara. Ukoliko Putevi Srbije obezbede potrebna sredstva, opština Čajetina nastavit će sa pomenutim radovima, a ukoliko ne bude, Čajetinci će sopstvenih sredstava završiti sve potrebne radove. I u naseljenom mestu Čajetina će narednih dana biti izvedeno krpljenje rupa i preslačenje asfalta u nekoliko ulica, tako da će do jeseni sve ulice u Čajetini biti sanirane.